Zbog uspešnog naučnog, ali i rada u nastavi, Univerzitet u Novom Sadu je ove godine u profesore emeritusa promovisao Božu Dalmaciju, Nedu Mimica Dukić i Liviju Cvetićanin. Ovaj izbor mi jako mnogo znači. To je jedno veliko priznanje za moj dugogodišnji rad na fakultetu, odnosno od 75. pa sve evo do današnjeg dana. Ja sam na Fakultetu tehničkih nauka, tako da mislim da ću i dalje uspeti da pripomognem u razvoju našeg univerziteta i fakulteta ovim putem. Dodeljene su i nagrade za naučni rad studenata. Jedna od 47 nagrađenih je i Nina Denica Prirodno-matematičkog fakulteta za rad iz molekularne biologije. Multidisciplinarni pristup populacionoj genetici, forenzici i pristupu sredinskoj DNK kako bismo detektovali vrste kroz zemljište preko upotrebe DNK koje se ne izvlači same iz vrste. Jedan totalno neinvazivan pristup, revolucionarna verzija molekularne biologije gde ne oštećujemo životinje, a opet dajemo prinos biodiverzitetu. Univerzitet je zahvalio studentima, volonterima koji su učestvovali u spasilačkoj misiji nakon zemljotresa u Turskoj. Tragično je dole bilo sve što se desilo i ostavilo je veliki onako uticaj na nas. Toliki uticaj da smo posle toga sastali se, napravili neku organizaciju koja ima sa ciljem da u budućnosti pravi tim koji će biti uvek u pripravnosti da reaguje u ovakvim situacijama. Sumirajući rezultate iz prethodne godine, na univerzitetu izdvajaju uspeh objavljenih radova u međunarodnim naučnim časopisima kao i međunarodnu saradnju. Članstvo u jednom velikom konzorcijumu sa 9 velikih evropskih univerziteta, taj konzorcijum je veoma dobar, veliki grant koji će biti na usluzi našim studentima i istraživačima, to je možda najvažnije. Napredak na naučnom polju napredio je i nastavu, kažu na univerzitetu, a ističu i saradnju sa BioSense institutom i naučno-tehnološkim parkom.